8 popisivača i 2 kontrolora. Goranska zajednica ima 14 popisivača i 4 kontrolora. Nažalost, Bošnjaci nisu uspeli da obezbede 8 popisivača, trenutno ima 6, zbog kriterijuma koji su nametnuti. Dakle, jedan od ključnih kriterijuma je da osobe nisu u radnom odnosu, da su obrazovane, da imaju fakultet i tako dalje. U malim sredinama kao što je Bošnjačka, u opštini Dragaš, veoma je teško naći popisivače sa tim kvalifikacijama, a da pritom nisu u radnom odnosu. Želim da se vratim na popisivače i problematiku u bošnjačkoj zajednici. Jedan od ključnih problema koji je nastao na samom početku, ja sada govorim i kao šef kancelarije i kao član opštinske popisne komisije, je da je na osnovu šeme koja je došla od strane centralnih institucija, pre svega mislim na statistički zavod, bilo je predviđeno da jedan popisivač bude u Brodu iz većinske zajednice, dakle Albanac, i u Leštanu. Na osnovu poslednjeg popisa stanovništva, u Brodu je bilo popisano 2011. godine 625, čini mi se, Bošnjaka. Nije moguće i nije normalno, obzirom da je negde bilo 3 ili 5 Albanaca, neka statistička greška, rekao bih, i u Leštanu je bilo na poslednjem popisu više od 180 Bošnjaka. Dakle, u ovim sredinama su na osnovu šeme i kodova koji su poslati bili postavljeni pripadnici većinske zajednice. Ja sam i kao član opštinske komisije, kao šef kancelarije zajednice reagovao, uputio pisma svim relevantnim institucijama, uključujući i međunarodne predstavnike, uključujući i kancelariju premijera Elizabetu Govink, predstavnike Evropske kancelarije UNMIK-OSCE-a, poslanicu za ljudska prava Dunju Valje, dakle svim institucijama koji mogu da doprinesu u ovom momentu da se ova nepravda ispravi. Dobio sam uveravanja da će to biti ispravljeno, nažalost, mi smo i dalje bez ta dva popisivača, bili su primljeni pa su odustali i mogu slobodno da kažem da popis stanovništva na Kosovu koji je počeo zvanično 5. aprila u Dragašu još zvanično nije počeo. Ovom prilikom želim najpre da pozovem sve političke predstavnike, bez obzira naročito iz bošnjačke zajednice u ovom momentu, jer je bošnjačka zajednica na neki način diskriminisana, dakle nema dovoljan broj popisivača već duži period, da se ujedine oko nacionalnog interesa, da se produži popis stanovništva, da se obezbede popisivači kako bi bili jednaki kao i svi građani Kosova. O popisu, ali i o nedavnim posjetama Sjedinjenim Američkim Državama i Bosni i Hercegovini govorila je zamjenica premijera za zajednice i ljudska prava Emilija Redžepi, izražavajući očekivanje da će vrlo brzo biti uklonjene prepreke i popis započeti u svim bošnjačkim sredinama na Kosovu. Razgovor u cijelosti u sutrašnjem magazinu na bosanskom jeziku. Pre nego što su štampali i ove popisne listiće, ja sam ih videla. Znači, sve je bilo u redu, imali smo primedbe, zato što na listiću je bilo prvo izjašnjavanje albanska zajednica, pa srpska zajednica, pa je bila turska, pa su bili Bošnjaci. To smo promenili, znači Bošnjaci su na osnovu statistike od prošlog izbora treća zajednica po brojnosti, to smo promenili, pa je bio onda problem na listiću, bio je bošnjački jezik, nije bio bosanski jezik i to smo ispravili. I sada stvorila se jedna druga greška, kao što to direktor danas kaže, koja će se ispraviti do sutra. Već će oni javiti svim našim popisivačima. Pozvala sam ceo taj IT sektor koji rukovodi sa tim tabletima i digitalnim tim aparatima, zato što rubrika gde je vaše nacionalno izjašnjavanje stoji Bosanac, ne stoji Bošnjak, nego, znači ovamo su ispravili jezik, a ovamo su dodali, pa je ono konfuzno, nije konfuzno, nego je drastična promjena tokom vašeg nacionalnog izjašnjavanja. I onda smo danas reagovali, evo vidjeli ste sami, sada su bili svi ovdje kod mene i dobila sam informacije da do sutrašnjeg dana obavestit će sve naše popisivače i u Prizrenu, i u Peći, i u Istoku, gde god nas ima, ali to nije isti slučaj u formatu na albanskom jeziku, tamo stoji Bošnjak, tamo je dobro, znači nije isto na turskom jeziku, tamo stoji Bošnjak, samo znači na srpskom jeziku je Bosnijan, znači to je taj problem koji treba da se ispravi odmah. I onda reagovali smo i reagovala sam za opštinu Dragaš, zašto nema Bošnjaka popisivača, tako da ćemo i tu da ubacimo nekoliko naših popisivača.
Šta je prethodilo početku popisa Bošnjaka na Kosovu i zašto se sa njim kasnilo, iako je zvanično popis počeo 5. aprila? Pogledajte u temi kolege Haris Alije koju u cijelosti možete pratiti u sutrašnjim Mostovima. Na posljednjoj redovnoj konferenciji za štampu Agencije za statistiku Kosova, direktor Avnika Strati nije želeo da komentariše ove greške. Mirë, shqyqojm dhe dhe mvijem. Dikush pyetje tjetër? O ovom pitanju ćemo pričati narednih dana. Upitan kada će se ovo pitanje riješiti, s obzirom na to da je popis već počeo prije 3 sedmice. A ove greške mogu dalje podijeliti zajednicu, Kastrati nije uopšte odgovorio. Ova situacija stvara konfuziju i neizvjesnost u vezi sa odvijanjem popisa iz ugla Bošnjaka Kosova. A da ova situacija zahtjeva hitno rješenje kako bi se izbjegle nedoumice i osigurao vjerodostojan popis, Agim Ferati, jedini član Centralne popisne izborne komisije iz redova nevećinskih zajednica na Kosovu, kaže sljedeće. Što se tiče bošnjačkim sredinama, čisto bošnjačkim sredinama, nije krenuo do nedelje, nije i se izašlo na teren, upravo pogotovo u regionu Prizrena gdje ima najviše Bošnjaka, iz prostog razloga što je imalo nekih grešaka prilikom odabira i raspoređivanja popisivača na terenu kao i kontrolora. Da bi u proteklu nedjelju, i boravio ja u centralnoj popisnoj komisiji, odnosno u popisnoj opštinskoj popisnoj komisiji, gdje se ti problemi eliminisali i očekivalo se da u petak, odnosno u subotu, da se krenu popisivači Bošnjaci na teren sa popisivanjem. Međutim, u petak... Izvinite što vas prekrenem, gospodine Fati, a koji je taj problem bio što kažete da ste u petak rešili? Što se tiče, bilo je suviše mali broj popisivača određen za region Prizrena. Prizrena zbog nekih tehničkih greške koje su nastupile zato što je opštinska popisna komisija prilikom raspoređivanja izmaklo se neke prema njihovom obaveštenju, pomakle su neke greške i tako da su sada te greške što se tiče popisivača, raspoređivanja na terena i svega ostalog eliminisane. Hladni val koji je zahvatio cijelu regiju nije mimoišao ni Kosova. Upozorava nas da iako je druga polovina aprila i kalendarski proljeće, da se ne smijemo previše opuštati. Uglavnom, u gradu Bosne i Hercegovine snijeg je zabijelio krovove. Snijega u Bosni i Hercegovini ima dosta na planinama, Igmanu i Bjelašnici, a pod snježnim pokrivačem su i Travnik, Tuzla, Jajce. U centralnim i istočnim dijelovima Bosne bilježe se obilnije snježne padavine u snježni pokrivač, koji u višim krajevima ponegdje dostiže 10 do 15 cm, a u nizinama do oko 5 cm. Uslijed teškog i mokrog snijega u pojedinim mjestima dolazi do lomljenja grana drveća i nestanka električne energije. U narednim danima dolazi do postupnog slabljenja padavina, a u višim krajevima susnježica i snijeg. Vjerovatno će biti dosta polomljenog voća, nadat se da neće biti mraza. Ukoliko se još desi mraz, znači i ovu godinu možemo slobodno da zaboravimo sa rodom voća i povrća. Šteta će biti, kolika će biti, prilično velika. Na Kosovu sutra pretežno na oblake bez padavina uz temperature koje će se kretati od minimalnih 2 do maksimalnih 12 stupnjeva Celzijusa, prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, direktorica obrazovanja u Prištini Jehona Ljušakus Adriju donijela je odluku da sutra u petak 19. aprila 2024. godine prvi školski sat u svim nižim i višim srednjim školama glavnog grada Republike Kosova bude posvećen podizanju svijesti protiv rodno zasnovanog nasilja, navodi se u saopštenju Direktorata za obrazovanje opštine Priština. Ovo su bile vijesti i informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ostanite uz program naše televizije.